Kada će početi isplata stare devizne štednje iz Ljubljanske banke? Slovenija je Savetu Evrope dostavila akcioni plan koji bi ova evropska institucija trebalo da u roku od 7 dana razmotri i objavi. Slovenci bi trebalo da do 16. jula ove godine predstave plan isplate stare devizne štednje. To neće biti rok za početak isplate, a ako je suditi po izjavama nadležnih, štediše će čekati na svoj novac i do kraja ove godine. Akcioni plan pripremljen je u skladu sa smjernicama Saveta Evrope, a ispoštovani rok za njegovu pripremu, navode u Slovenačkom ministarstvu financija. Bude li potrebno, bit će dorađena, u njemu je navedena pozadina slučaja Ališić i drugi, kao i neke činjenice koje bi mogle da utiču na provođenje presude. Akcioni plan sadrži izazove s kojima se Slovenija suočava u sprovođenju presude suda u Strasburu, posebno u vezi s mehanizmom verifikacije, potraživanja i nedostatka informacija. Ovaj dokument sadrži garanciju da će Slovenija poštovati presudu suda i da namjerava da otkloni posljedice kršenja ljudskih prava štediša. Slovenija bi do 16. jula trebalo da predstavi sveobuhvatan mehanizam isplate štednje, ali još nije poznato kada će ona zapravo i početi. Nimalo ohrabrujuće nisu izjave nadležnih koji su prethodnih dana rekli da to ne treba očekivati u 2015. godini. Očekivanja da će isplata početi već sredinom ove godine s određivanjem mjera potrebnih za isplatu nemaju temelja. To od Slovenije ne zahtjeva presuda. U njoj se traži da Slovenija uspostavi mehanizam za povrat štednje kako bi taj proces mogao početi, a trajao bi više godina. U akcijni plan Slovenije štediše nisu imali uvid, ali su sa izjavom Ane Polak Petrić i te kako upoznati. Ovo je presuda koju vi morate ispoštovati i ovdje piše u kratkom roku. Devizne štediše sačekat će da se formira vlast u BiH, a onda će Savetu ministara uputiti dokument u kojem će tražiti pomoć da se ubrza proces povrata štednje. Put ćemo Sloveniji isto pismo, put ćemo Srbiji isto pismo. Pod uslovom i da nas obavštavi i da s nama pregovaraju. Ne bude li ova inicijativa urodila plodom, devizne štediše najavljuju radikalnije mjere. Takvih je u BiH 125.000 i duguje im se 185 miliona dolara bez kamata. Došlo je, kažu, vrijeme da se progovori o štednji 45.000 BiH građana koji su novac čuvali u Investbanci u Beogradu. Kako bi njihova potraživanja stigla na naplatu, vlada Srpske do 25. avgusta produžila je rok štedišama za verifikaciju stare devizne štednje.